U Crnoj Gori sjutra oblačno sa kišom, na sjeveru i na planinama sa susnježicom i snijegom. Duvaće slab do umjeren južni i jugoistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura od minus 2 do 4, na jugu do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 0 do 6, na jugu do 12. U Podgorici sjutra oblačno sa kišom. Duvaće slab do umjeren južni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 10 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u subotu oblačno sa kišom, susnježicom i snijegom, dok će na sjeverozapadu biti suvo. Maksimalna temperatura od 0 na sjeveru i zapadu do 10 na istoku poluostrva, u oblasti Jadrana do 13, a u Grčkoj do 15 stepeni. U sjevernim i u jugoistočnim predjelima Evrope očekuje se snijeg, a kiša u oblasti Crnog mora i na zapadu i sjeverozapadu Evrope, dok se pljuskovi sa grmljevinom očekuju na istoku Mediterana. U ostalim predjelima kontinenta bit će suvo. Najhladnije bit će u Rusiji, temperatura ispod minus 10, a najtoplije na Mediteranu, temperatura i preko 15 stepeni. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz program Prve televizije. Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje žurnal. Svim pravoslavnim vjernicima čestitamo Božić. Slijede vijesti dana. Pravoslavni vjernici slave najradosniji praznik, rođenje Isusa Hrista. Posjetili smo porodicu koja tradicionalno slavi Božić. Registrovano još 2386 novopozitivnih slučajeva. Održan skup podrške Novaku Đokoviću u Nikšiću. Sjutra pretežno oblačno, povremeno kiša, na sjeveru i susnježica i snijeg. Pravoslavni vjernici u Crnoj Gori slave Božić, najradosniji hrišćanski praznik. Božićnu liturgiju u Hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici služio je mitropolit Joanikije. Vjernici su poštovali epidemiološke mjere i propisanu distancu, na čemu se u ranijim obraćanjima insistiralo iz mitropolije Crnogorsko-Primorske. Božiću prethodi 40-dnevni post. Oko svečane trpeze danas se okuplja uža porodica, a nezaobilazne su česnica i pečenje. U česnicu se skriva novčić, a onaj koga pronađe može da se nada velikom napretku do sljedećeg Božića. Božić je porodični praznik, pa se, shodno običajima, danas ne ide u goste, već se Hristovo rođenje proslavlja u svojoj kući. Ovo je dan kada se zavađeni mire, a nesporazumi se opraštaju. Patrijarh srpski Porfirije u Božićnoj poslanici poručio je da nas rađanje Bogočovjeka poziva na pravu ljubav, prožetu iskrenim osjećajem bratstva među ljudima. Ističe da rođenje Hrista slavimo u svijetu ispunjenom strahom i nemirima, atmosferom nerazumijevanja, nepovjerenja i netrpeljivosti. Praznična radost treba da bude hranjena plemenitošću našeg hrišćanskog svjedočanstva, ljubavlju, koja je vođena staranjem o drugima, a ne sebičnim iluzijama zajedništva koje globalna kultura naročito u ove praznične dane koristi u komercijalne svrhe, ne donoseći time pravi mir i suštu radost. Priđimo dakle jedni drugima, prolazeći kroz smirenje Vitlejemske pećine i osjetimo da se Sin Boži rodio, ne bi li nam pokazao da smo potrebni jedni drugima. Božić su sveštenstvu i vjernicima čestitali predsjednik vlade Zdravko Krivokapić i predsjednik parlamenta Aleksa Bečić.
Bečić je istakao da nas proslavljanje Badnjeg dana i Božića podsjeća na trajne vrijednosti našeg društva i države. Mir, ljubav, multivjerski i multinacionalni sklad, solidarnost i komšijsku slogu. Predsjednik vlade istakao je da je upravo Božić praznik kada svojim djelima treba da pokažemo da smo dostojni puta ka savršenstvu. Ekipa Prve televizije posjetila je porodicu koja na tradicionalan način proslavlja Božić, rođenje Isusa Hrista. Dijelić atmosfere božićne proslave u porodici Đuranović gledamo u nastavku. Naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše. Decenijama unazad porodica Đuranović čvrsto čuva tradiciju vezanu za obilježavanje vjerskih praznika. Uz obilnu trpezu, pjesmu i lomljenje česnice, porodica proslavlja najradosniji vjerski praznik Božić, rođenje Hrista. Mi nismo prekidali slavlje Božića, čak ni u federativnoj, odnosno socijalističkoj Jugoslaviji, tako da ta tradicija traje dan danas. Meni je prenio moj otac. S tim što ovoga puta su se džed i unuk potrudili da oni idu da beru badnjake. Također je tradicionalno, sve po običajima, u rano prije zore, pošli su njih dvojica da beru badnjake, okrenući se prema istoku, prekrstivši se i udarili badnjak tri puta po dnu, zalili ga vinom i oglasili se pucnjem iz puške uz naravno molitvu Bogu. Nakon posta od 40 dana na red dolazi mrsna trpeza. Dok muškarci beru badnjake, domaćice spremaju obilnu trpezu koju krasi česnica, svijeće i pšenica. Po podu se rasipa slama da bi se dočarala pećina u kojoj se po predanju rodio Hristos. U zoru na Božić u kuću dolazi i polaznik. Pa običaj što tiče polaznika, u našu kuću imamo tradicionalno već preko 20 godina polaznika u kuću našeg kuma sa kojim imamo 17. struko kumstvo. On dolazi prije zore kod nas, odnosno prvenstveno polaznik treba da vam bude u kući neko koga ste pozvali, prije svega neko ko vam je mio, ko vam je drag, ko je blagorodan, čim dolaskom u kuću, paljenjem badnjaka, sam taj njegov dolazak obasjava kuću njegovom dobrotom i vrlinama. Božić posebnu radost donosi mališanima, koji uz očeve, majke, babe i dede uče kako se proslavljaju blagi dani, poštuje tradicije i čuva predanje. Hristo se radi. Vojstina se radi. Vojstina se radi. Vojstina se radi. Hristov rođendan spasenje duše, Gospod se rodi, narodi čuše, slavo večita sunce istine, dobro nam došo Boži sine. Ratko Drašković, proslavljeni bokser iz Nikšića, svojim šampionskim titulama dodao je i onu najvažniju, šampion ljudskosti. On je do tada nepoznatoj ženi darovao bubreg i svojim gestom pokazao svoju vjeru u ono na što u ove prazične dane svi prizivamo. Ljubav prema ljudima i bezgranična dobrota. Titulu bokserskog šampiona Ratko Drašković zamijenio je titulom šampiona humanosti. Jedan sam bio je dovoljan da Drašković sutradan ode u Nikšićku bolnicu i provjeri koliko ljudi čeka transplantaciju bubrega, što je iznenadilo ljekare. Malo je doktor pokušao da priča sa mnom, da kaže zašto će mi to, ipak sam u neke ozbiljne godine, ja sam rekao to sam ja prelomio i ja to moram da odradim. Transplantacija je bila najpotrebnija Radmili Ričević, koja je u tom trenutku već 4 godine bila na dijalizi. Ratko ističe da je nije poznavao, a Radmila pri prvom susretu nije uspjela sakriti suze, koje su nagovještavale početak kraja njene agonije. Ona je odmah istog momenta počela da plače. Ja sam rekao, bit će to u redu sve i ja sam nastavio taj dan da vadim nalaze. To je trajalo jedno 10 dana nalazi, onda vadimo neke nalaze u Podgoricu, onda dolaze doktori iz Hrvatske gdje rade neku tipizaciju i mi se poklopimo sve. Znači, ja mogu njoj da dam bubreg. Ipak, tek tada počinje borba koju su zajedno vodili Ratko i Radmila. Gdje transplantaciju, pošto se transplantacija radila do 2019. godine u Crnoj Gori, istekao je taj ugovor,
nijesu obnovili sa Hrvatima koji su radili transportaciju, postao je Istanbul Adžibaden. E, sad treba obizvjeti onaj financijska sredstva koja nijesu mala, 50.000 eura je trebalo za transportaciju. Mi smo počeli sa nekim akcijama, neki futbalski turnir, neki koncerti, i skupili smo za nekoliko dana 6.000 eura. Ostatak novčanih sredstava obezbidio je vlasnik kompanije Cerovo Goran Đurović iz Bara. Naš sagovornik ističe da su kako on, tako i Radmila, bili zatečeni ovakvim gestom, jer kako napominje, nije uobičajeno da neku u Crnoj Gori donira toliko novca. Ja želim da se zahvalim Goranu Đuroviću, moje Radino ime. On od toga dana postaje i moj i Radin brat. Punu podršku smo imali od njega za sve. Tu opet počinju problemi, jer Ratko i Radmila nisu prošli etičku komisiju u Adžibadenu, koja je sumnjala na potencijalnu prodaju organa, iako je vlada Crne Gore garantovala. Pokušali su i u Beogradu, ali tamo ljekari nisu bili spremni da preduzmu rizik za operaciju, koja je u ovom slučaju okarakterisana kao rizična. Ja sad tek postaje pak, odbio je nas beo, šta sada radim ovo ono. I ja preko nekih svojih veza, i sportskih i drugih, sad znamo da se radi u jednoj državi kojoj neću da kažem ime, jer su mi rekli da ne smijem da pominjem. Sreća se napokon osmijehnula ovim hrabrim ljudima, a transplantacija je uspješno obavljena prethodne sedmice. Radmila je super primila taj bubreg. Operacija je mene trajala 4 sata, njoj 5. Rada je danas završila u toj zemlji gdje smo bili, završila je tu kontrolu, očekujem da će ona sutra da se vrati, osjeća se odlično, eto, transplantacija je prošla sve kako treba. Za kraj, veliki šampion smatra da postoji još ljudi koji bi učinili isto, ali apeluje na državu da pruži veću podršku svima koji idu na transplantaciju, jer put koji vodi ka ozdravljenju nije lak. Nikola Đurović, Prva televizija. 5 osoba preminulo je od posljedica infekcije koronavirusom. U posljednja 24 sata registrovano je 2386 novopozitivnih slučajeva. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva u Crnoj Gori je 20.497. Rajko Medojević iz Mojkovca, koji je na dijalizi od 2019. godine, prošle godine našao je donora bubrega, ali na putu do transplantacije prikupljanje novčanih sredstava ispostavilo se kao teži dio puta. Za troškove operacije prikupljeno je 25.000, a potrebno je još 10. Pa porodica Medojević moli ljude dobre volje da pomognu. Čućemo i ostale aktuelnosti. Predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medović poručio je američkom izaslaniku Gabrielu Escobaru da su identitetska pitanja važna za demokratski i ekonomski prosperitet. Poručio je da je crnogorski narod poseban narod, ali nema bratskeg i bližeg sebi od srpskog naroda. Bez opštedruštvenog dogovora o rješavanju identitetskih pitanja nema minimuma međusobnog povjerenja. Bez povjerenja nema slobodnih izbora. Bez slobodnih izbora nema demokratije, bez demokratije nema pravne države, a bez pravne države nema efikasne tržišne ekonomije. Dakle, bez poštenog, pravednog i održivog rješenja identitetskih pitanja nema ekonomskog prosperiteta i stabilnosti Crne Gore, dodao je Medojević. U Crnoj Gori prvom dozom vakcine protiv koronavirusa vakcinisano je 62,3% punoljetnog stanovništva, a revakcinisano 59,9%. Prvu dozu vakcine primila je 2084,651 osoba ili 45,9%, a drugu 2074,46 osoba ili 44,2% ukupnog stanovništva. Treću dozu primilo je 80.875 osoba, a u posljednja 24 sata 319. Agrobudžet u 2022. godini veći je za 10 miliona nego prošle godine. U ovoj godini 3 su javna poziva iz IPARD 2 programa za unapređenje primarne proizvodnje, prerađivačkih kapaciteta i razvoj ruralnog turizma. Agrobudžet trenutno je u fazi nacrta. Opredjeljeno je 40,25 miliona eura i dodatno amandmanski 3,7 miliona. To je oko 10 miliona više sredstava nego prethodne godine. Uskoro će biti prezentovan javnosti i dostavljen Skupštini na usvajanje
kazao je u intervju za vijesti ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Stijović. U nastavku i ove priče. Kako se u svijetu slavi najradosniji hrišćanski praznik? Prva saznaje kako će se Mojkovac razvijati u narednom periodu. 8 novih slučajeva koronavirusa u muškoj rukometnoj reprezentaciji. Najradosniji hrišćanski praznik, pored Srpske pravoslavne crkve, danas proslavljaju Ruska pravoslavna crkva, Jerusalimska patrijaršija, Sveta Gora, Starokalendarci u Grčkoj, Jermenska crkva i Egipatski kopti koji poštuju Julijanski kalendar. Patrijarh Ruske pravoslavne crkve poželio je vjernicima mir i okončanje svih sukoba, dodavši da vjeruje da će 2022. godina biti mirnija od prethodne. Predsjednik Rusije Vladimir Putin prisustvovao je božićnoj službi u crkvi nerukotvorenog lika gospodnjeg koja se nalazi u mjestu Novo Ogarjevo. Čućemo i ostale informacije sa međunarodne scene. Evropski zvaničnike i javnost zabrinjavaju događaji u Kazahstanu. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen i francuski predsjednik Emmanuel Macron apelovali su da se okonča nasilje i poručili da prava i bezbjednost građana moraju biti zagarantovani. Predsjednik Kazahstana Kasim Žomart Tokajev s druge strane odbacio je danas svaku mogućnost pregovora sa demonstrantima i obećao eliminaciju, kako je kazao, naoružanih bandita. Nemiri u Kazahstanu su počeli u nedjelju kada se cijena tečnog naftnog gasa, koji mnogi ljudi u Kazahstanu koriste za gorivo svojih automobila, udvostručila, što je izazvalo masovne proteste. U svijetu je tokom 2021. godine ubijeno 55 novinara i medijskih radnika, pokazuju podaci Organizacije Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu, UNESCO, prenose regionalni mediji. UNESCO navodi da je nekažnjivost za zločine nad novinarima i dalje alarmantno rasprostranjena. U podacima se dodaje kako je od svih ubistava novinara od 2006. godine 87% nerazjašnjeno. Njemačke vlasti planiraju pooštravanje mjera borbe protiv pandemije koronavirusa, kojima se dodatno ograničava pristup ugostiteljskim objektima. U lokale će u buduće moći da uđu samo oni koji su vakcinisani, preboljeli koronavirus, imaju negativan test ili su primili dodatnu vakcinu, pišu mediji. Diskoteke i klubovi i dalje će ostati zatvoreni dok su zabranjeni i svi oblici plesnih priredbi. Ekipa Prve televizije posjetila je Mojkovac. Tom prilikom saznali smo kako će se Mojkovac razvijati u narednom periodu. Opširnije u prilogu Aleksandra Kalezića. Prioritetni programi i projekti koji su trenutno bitni za Mojkovac vežu se za rudnik olova i cinka Brskovo, kao i ski centar Žarski na Bjelasici, ističe nosilac liste Koalicije za budućnost Mojkovca Vesko Delić. On navodi kako su mladi ljudi potrebni toj opštini, te da su projekti koji bi zaustavili iseljavanje od izuzetnog značaja. Ako Bog da, vršit ćemo vlast u naredne 4 godine, da što više okrenemo agrobudžetu. Da taj agrobudžet bude mnogo veći nego što je do sada bio. 150.000 agrobudžeta do sada je nije zanemarljiva cifra ako se iskoristi na pravi način. Ali ja se nadam da ćemo moći taj agrobudžet da povećamo na mnogo veću cifru, da jednim održanjivim rešenjem poboljšavamo poljoprivredu u ovom kraju, ne samo proizvodnju krompira, kao što ste rekli, nego proizvodnju i svega ostalog što je za ovaj kraj negdje normalno i specifično. Ono što su građani prepoznali novim izborima, kaže Delić, je da u Mojkovcu vlada siromaštvo bez perspektive za mlade. Postoji par promašenih projekata koji nisu donijeli nikakvu novu vrijednost, niti zaposlili i jednog čovjeka. Prema njegovim riječima, na novoj vlasti je da takvo stanje u gradu ispravlja. To su sve projekti koji su jedan, da kažem, običan beton. Beton koji nije donio ništa novo Mojkovcu. Sa druge strane, ono što je nevidljivo još uvijek nama kao novoj budućoj vlasti je ono što ćemo biti u prilici da vidimo kada preuzmemo bukvalno vlast. Kada sutra preuzmemo vlast i uđemo u opštinsku i kasu i društvene djelatnosti, pa vidimo ko je sve tu zapošljavan, na koji način je zapošljavan, ko sve tu crpi iz budžeta novac. Za jednu sredinu kao što je Mojkovac, putevi su od velikog značaja i za poljoprivredu i za turizam. Zbog toga je plan da se u narednom periodu vlast pozabavi i tim pitanjem. Za naša sela i za ruralna područja izuzetno je značajno da te puteve koji su
trenutno lošem stanju, što prije i negdje naspemo ili negdje asfaltiramo ako budemo u prilici, a nadam se da hoćemo jer već imamo nekih planova za asfaltiranje puteva u seoskom području. Podsjetimo, lokalni izbori u Mojkovcu održani su 5. decembra, a Demokratska partija socijalista je nakon 16 godina doživjela poraz u tom gradu. Aleksandar Kalezić, Prva televizija.